Nalazimo se ovdje ispred ove ljepotice Neretvanske kuće, odnosno konoba Neretvanska kuća u srcu Močvare. Evo, kao što vidite, danas radost druženja, radost doživljaja Neretve, doline života. Danas imamo umirovljenike, jednu udrugu umirovljenika sa Klisa i udrugu umirovljenika grada Metkovića. Pazite, svega gostu možete dati, ali radosti nas svima treba i to je ono gdje ljudi ostade i gostoprimstvo i gostoljubivost nas u Neretvi, neretvanskog čovjeka. Kad čovjeku date srce, dušu, dali ste mu sve.